Povodom uspešne realizacije projekta rekreativne i sportske lokacije kao turistički potencijal regiona, koji je kofinansiran sredstvima Evropske unije kroz Interreg IPA program prekogranične saradnje Bugarska-Srbija, održana je završna konferencija. Vodeći partner na projektu je opština Vršec iz Bugarske, a partner je sportski centar Pirot. Projekat je realizovan u okviru prioritetne ose turizam. U Pirotu je izgrađen adrenalin park, a u Vršecu u Bugarskoj avanturistički park, dečije igrališta i skate park. Direktor sportskog centra Pirot Nenad Đorđević zahvalio se partnerima iz Bugarske na dobroj saradnji. Uspešno smo sproveli projekat i kao što vidite ispred bazena je napravljen jedan adrenalin park koji je prelep i vi ste svedoci da je tu u toku dana puno dece, puno ljudi, puno baka, deka i mogu slobodno kažem da je Pirot dobio još jedan trg i još jednu zelenu površinu, adrenalinsku površinu na kojoj deca i stariji mogu da se zabavljaju. Još jednom bih samo hteo da se zahvalim opštini Vršec, njihovom timu na saradnji i da kažem da su i oni napravili, mi smo bili njima u posetu, jedan odličan avantura park. Mi bi takav hteli u budućnosti da imamo na Sarlahu. Glavni cilj projekta je unapređenje turističke privlačnosti Pirota i Vršeca kroz novi pristup u promociji turističke ponude. Iskam da iskažem mojta blagodarnost kam partnjorite od Pirot za tova će... Želim da se zahvalim partnerima iz Pirota na odličnoj saradnji. Ovo je veoma važan projekat za našu opštinu, projekat sa kojim smo doprineli raznolikosti turističke ponude. Drago mi je što smo realizovali sve aktivnosti koje su predviđene projektom. Svi izgrađeni objekti u okviru projekta funkcionišu, interesovanje je veliko. Ostvarili smo jako dobru saradnju sa partnerima iz Pirota i nadam se da ćemo nastaviti da sarađujemo. U okviru realizacije projekta izrađen je i strateški dokument za unapređenje turističko-sportske ponude u prekograničnom regionu koji podrazumeva dvogodišnji plan razvoja sportskog turizma u Pirotu i Vršecu, organizovanje partnerski forum kao i radionice. Ukupna vrednost projekta, čije je trajanje 18 meseci, je 588.460 evra. Sportski centar i opština Vršec zajednički su konkurisali sa projektom iz oblasti ekologije u okviru aktuelnog poziva za realizaciju projekata prekogranične saradnje i nadaju se da će realizacijom tog projekta nastaviti dobru saradnju.